Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, a ove vesti su obeležila dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima su noćas prilikom kontrole saobraćaja u Šimanovcima zaplenili tonu i 800 kg duvana u listu duvan spakovan u 34 bale, otkriven je u tovarnom delu kombija marke Ford, kojim je upravljao 44-godišnji muškarac iz Borče. Protiv osumnjičenog biće po nalogu nadležnog tužilaštva i u saradnji sa poreskom policijom podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo na nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Sistem instant plaćanja počeo je sa radom danas, saopštila je Narodna banka. U Narodnoj banci Srbije ističu da je ova institucija prilikom uvođenja sistema instant plaćanja posebno vodila računa o tome da naknade koje naplaćuju učesnicima u sistemu budu gotovo simbolične i zasnovane isključivo na stvarnim troškovima koje Narodna banka Srbije ima u vezi sa izvršavanjem transakcija. Muzičko veče, koncert povodom stogodišnjice završetka Velikog rata Grujice Milojevića i gudačkog ansambla Medikus iz Srpskog lekarskog društva iz Beograda, kao četvrti od ukupno pet programa u okviru manifestacije 9. oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima održat će se sutra od 18 časova u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi. Sutra isplata redovne naknade Nacionalne službe za zapošljavanje nezaposlenim licima za septembar 2018. godine, privremenu novčanu naknadu za avgust 2018. godine licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isplaćena u sredu 24. oktobra preko poštanske štedionice. Zbog rada u elektromreži sutra će u periodu od 9 do 14 časova ostati potrošači bez električne energije u ulicama u Novim Banovcima, Bosanska, Karađorđeva, Burgenova, Partizanska, Krešina, Dervinska, Banatska, Skendereva, Kulenovićeva, Zemunska, Radnička, Vrtlarska, Veljka Vlahovića, Batajnička, Ljubomira Štekovića, Vojvođanska, Vinogradarska, Alaska, Save Šumanovića, Pinkijeva i Svetosavska od broja 95 do 108 do kraja. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Setva pšenice, ječma i uljane repice u toku je u staropazovačkim atarima. Ove godine ranije je počelo zbog vremenskih uslova, ali ne napreduje kako se očekivalo, ističu poljoprivrednici koji kažu da je potrebno i do 10 litara kiše kako bi se seme primilo, jer trenutne padavine nisu dovoljne. Jubilarna 260. godina postojanja Golubinačke osnovne škole svečano će biti proslavljena na dan škole 23. oktobar u 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, gde nas očekuje raznovrstan kulturno-umetnički program. Proslava ovog jubileja započela je promocijom knjige Škole i školarci Golubinaca. U januaru nastavila se predavanjem za roditelje i nastavnike, koje je u aprilu održala Milica Novković, pedagog i psiholog u penziji, da bi se završila sutrašnjom svečanošću. Takođe očekuje se i veliki broj zvanica koji će uveličati proslavu svojim prisustvom i obraćanjem publici. Tradicionalno Narodna biblioteka Dositej Obradović vrši besplatno učlanjenje za vreme trajanja Beogradskog sajma knjiga koje je ove godine traje od 21. do 28. oktobra. U biblioteci primećuje se i priličan broj novih članova, očekuju da ih bude još više do kraja ove nedelje. Biblioteka je snabdevena kako starim, tako i novim naslovima, tako da svako za sebe može naći ono što mu najviše prije. Ove godine zemlja, ovogodišnji počasni gost sajma knjiga u Beogradu je zemlja Maroko. Vreme sutra malo toplije, ujutru i prepodne umereno oblačno, ponegde još moguća kratkotrajna slaba kiša, posle podne razvedravanje, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 6 do 9, najviša od 14 do 18 stepeni. U toku noći očekuje se i novo naoblačenje. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova, hvala na pažnji.